Kancelarija za evropske poslove je osnovana negde u aprilu mesecu 2006. godine na toj 100. sednici Skupštine Vojvodine, naravno sve pod ingerencijama predsednika tadašnjeg izvršnog veća, sada vlade autonomne pokrajine Vojvodine, sa ciljem da promoviše evropske vrednosti, evropske ideje, ideje Evropske unije koje naša zemlja i teži kao i strateško opredeljenje naše države Republike Srbije jeste priključenje toj zajednici i mi tim putem idemo, to što je sigurno. Naša kancelarija ima tri neka cilja, kako bih rekao. Tadašnja kancelarija, sada smo već fond evropski poslovi, malo smo prerasti iz jedne strukture u drugu, što bih kasnije obrazložio. Dakle, tri neka cilja. Prvo, regionalna saradnja, dakle povezivanje evropskih regija sa regijama u našoj zemlji. Znamo da autonomna pokrajina Vojvodina je jedina evropska regija u Srbiji u ovom momentu. Drugi vid saradnje jeste promovisanje evropskih ideja i vrednosti. I treća stvar koja je u stvari možda teko ključna stvar jeste kreiranje projekata koje se finansiraju od strane sredstava Evropske unije. Država Srbija i institucije u okviru države Srbije imaju pristup jednom posebnom finansijskom instrumentu koji se zove IPA, instrument za predpristupnu pomoć, koji je namenjen zemljama, kandidatima i potencijalnim kandidatima da uđu u Evropsku uniju. Imajući u vidu tu činjenicu i sredstva koje su nam na raspolaganju, sada već 200 miliona eura godišnje, napominjem, to su bespovratna sredstva, dakle nisu krediti, sredstva su donacije, oslobođeni ste od PDV-a. Imajući u vidu tu činjenicu da su ta sredstva na raspolaganju našoj zemlji i da se one iz godine u godinu sve više i više uveličavaju u zavisnosti od toga kakav je status jedne zemlje ka članstvu i kakav je taj neki diplomatski rejting te države, Vojvodina je prepoznala prioritet i kao jedan od instrumenta privlačenje i direktnih stranih investicija kroz fondove Evropske unije i sve ono što donosi dobro našoj zemlji, osnovala tada Kancelariju za evropske fondove, za evropske poslove, danas Fond Evropski poslovi. Mi imamo taj instrument za predpristupnu pomoć koji traje od 2007. do 2013. godine i namenjen je našoj zemlji, institucijama iz naše zemlje. Pravo da traže sredstva iz tog instrumenta su neprofitabilne organizacije i u nekim programima profitabilne firme, ali kao partneri. Dakle, u ovom momentu imaju pravo da traže sredstva opštine, bolnice, škole, dečije obdaništa, javne preduzeća, javna komunalna preduzeća skoro, dakle, nevladine organizacije, udruženja građana različitog tipa, kulturno-umetnička društva, sportska udruženja, televizijske stanice, radio stanice, ministarstva, lokalne samouprave, opštine, gradovi. Svi oni su relevantni da traže novac putem ovog fonda. Taj fond ima pet komponenti. Prva komponenta je izgradnja institucije koja je namenjena na nivou države, dakle ona služi za podizanje kapaciteta i izgradnje kapaciteta institucija državnog nivoa. Daću vam jedan primjer. Iz te komponente se finansira trenutno Žeželjev most. To smo skoro bili u situaciji da čujemo putem medija. Dakle, Žeželjev most, to su veliki infrastrukturni projekti koji vredi, ne znam, 70 miliona eura, 30 miliona eura je Evropska unija poklonila naspram tog projekta. Druga komponenta je nešto što je dosta prepoznatljivo, baš što se naše pokrajine tiče, a to su programe prekogranične saradnje. Oni su namenjeni isključivo za razvoj lokalnog i regionalnog nivoa. Dakle, za razvoj sela, za povezivanje jednog i drugog sela s druge strane granice, za razvoj lokalne infrastrukture, za razvoj studija izvodljivosti na osnovu kojih se neke druge stvari realizuju, za razvoj i povezivanje preduzetnika s jedne i druge strane, ali isto tako podizanje kapaciteta iz oblasti obrazovanja, zaštite životne sredine, prevencije od poplava, požare i drugih sličnih stvari, veliki je spektar. Naša zemlja trenutno ima na raspolaganju, dakle, od pet komponenti tri. Rekao sam da se fondovi otvaraju u zavisnosti koliki je status diplomatski rating i kakav je status politički, ekonomski jedne države koja pristupa toj Evropskoj uniji. U tom nekom momentu očekujemo da ide jedan veliki talas od strane Evropske komisije ka nama po pitanju fondova. Dakle, kako mi budemo išli tim stepenicama i tim putem, fondovi će se sve više i više otvarati.
i neće biti namenjeni samo institucijama koje sam naveo, bit će namenjeni i drugim institucijama i profitabilnim firmama. Činjenica je da je recimo u jednom od programa koji ću pomenuti, programu prekogranične saradnje sa Mađarskom, moguće da partneri budu profitabilne organizacije. S druge strane, pored te vrste podrške Europske unije, koja je zaista konkretna i vidljiva, jeste i podrška paralelno koja ide posebno program za medije, posebno program za regionalni, socijalni, ekonomski, društveni razvoj, čije su odobrenje projekta očekuju u novembru mesecu, čiji su projekti vrijedni veličine do miliona eura, gde takođe mogu privatne organizacije da učestvuju. Dakle, kako vreme prolazi u godinama i mesecima pred nama, ja očekujem da je ovo zaista jedna velika šansa i veliki izazov, pogotovo ako budemo imali status kandidata koji naša država očekuje. Dakle, otvorit će se još tri komponente na koje sada direktno ne možemo da apliciramo, možemo indirektno putem ovih otvorenih konkursa, a to su treća komponenta regionalni razvoj, četvrta komponenta razvoj ljudskih resursa i peta komponenta ruralni razvoj. Mi kao država spremamo instrumente da prihvatimo ta sredstva koja će nam biti na raspolaganju, koja nisu nikako beznačajna.